Braćo i sestre, slavili smo rođenje Hristovo kao praznik lepote i radosti, praznik smisla, jer smo slavili dolazak Sina Božijeg u svet i njegov dolazak učinio je sve ono što je nemoguće učiniti čoveku. Njegov dolazak u svet i ne samo u obličju Božijem, nego u našem telu. Njegov dolazak u svet kao sjedinjenje božanske i ljudske prirode jeste most koji ukida svaku vrstu distance, svaku vrstu udaljenosti, jeste most koji premošćuje ono što po svojoj prirodi ne može biti sjedinjeno. Gospod naš Hristos, Sin Boži, Logos, ispunio je sva očekivanja ljudska, ispunio je najdublju potrebu i najveću glad nas ljudi, a to je potreba da živimo večno, glad za Carstvom Božim. Učinio je to tako što je postao jedan od nas i postavši jedan od nas, on je ispunio svaku vrstu zakona i pravila kroz koja treba da prođe čovek da bi čuvao u sebi tu potrebu i čežnju i glad za Bogom. Ispunio je sve ono što je predviđao starozavetni zakon i sve ono što su propovedali proroci. I zato i kaže da nije došao da ukine zakone i proroke, nego da im da punoću i smisao. Zakoni i proroci bez Hrista bili bi samo prazna himera, prazna iluzija, bila bi to samo jedna ideologija u mnoštvu drugih ideologija kroz koje čovek svakako iskazivao je i iskazuje svoju glad i žeđ upravo za Bogom. I zato, ispunjujući sve ono što je bilo predviđeno za svakog čoveka, Gospod je ispunio i ono čega se sećamo danas liturgijski. Kao što je bio običaj u Starom Zavetu, predviđen je za sve pripadnike izabranog naroda, da se svako dete obrezuje i Gospod se podvrgava i tom zakonu, potvrđujući i pokazujući ono što su mnogi krivoverni menjali u učenju crkve, a to je da Gospod nije u punom smislu te reči realno postao čovek, iako je ostao i Bog, ispunjavajući obrezanje kao akt i kao čin očišćenja koji se praktikovao u Starom Zavetu, pokazuje da je jedan od nas, pokazuje da je u punom i pravom smislu te reči i on, iako Bog, istovremeno i čovek. I ispunjavajući
obrezanje kao praznik očišćenja predobrazio je i tajnu očišćenja na koju su pozvani svi hrišćani, a to je sveta tajna krštenja. I još uvek u radosti praznika rođenja Hristovog, odmah posle obrezanja suočeni smo zajedno sa Gospodom, sa realnošću u kojoj svet leži. Ispunjeni smo sa nepravdom, to je suočeni smo sa nepravdom, jer odmah posle obrezanja, budući da Irod čuvši da se rodio car judejski, ne znajući o kome se radi i gde se taj nalazi, zapovedio da se pobiju sva deca od 2 godine i mlađa u čitavoj Judeji. Odmah, dakle, posle praznika svetlosti, posle praznika radosti, posle praznika mira, sam Gospod je suočen sa gonjenjem i time na sebi realno pokazao da je istorija ispunjena tamom, nepravdom, da je za onoga koji hoće da ide za Hristom, kako smo čuli u drugom evanđelju, u odlomku iz besede na gori, da ići za Hristom znači uzeti na sebe njegovo telo, njegov život, a to znači prihvatiti njegov krst, nepravdu, stradanja, progone, odbacivanja kao istinu i put, kao istinu i put slobode. I naravno, ne treba mnogo reći da i u naše dane, kao i kroz sve prošle vekove, možemo potvrditi tu činjenicu, a to je da ovaj svet koji u zlu leži još uvijek ima mnogo onih u sebi koji ne prihvataju istinu Hristovu, nego se opredeljuju za istinu svoju, za istinu ljudsku, i da im onda Hristos kao istina, put i život, a onda i njegovo telo, njegova crkva i svi koji jesu deo tog tela, koji jesu crkva, smetaju. Smetaju im najviše onda kada se mole za njih, najviše onda kada zajedno sa Hristom, raspevši se na krstu, izgovaraju oprosti im Oče, ne znaju šta čine. Smetaju im najviše onda kada ih grle, kada se trude, iako to nimalo nije jednostavno, da usvajajući ljubav Hristovu projave ljubav i u odnosu na njih. Dakle, danas, braćo i sestre, slavimo obrezanje Hristovo, slaveći u njemu njegovu ljudsku i čovečansku prirodu, ali istovremeno znajući da je on bogočovek, dakle, u punoj meri i Bog i čovek. Danas takođe slavimo i praznik svetoga Vasilija Velikoga, jednog od velikih otaca crkve, koji je bio veliki bogoslov, veliki teolog, ali u isto vreme i veliki asketa i veliki podvižnik. Živeo je u klijeti svoga srca, bio je pogružen u molitvu, u post, u odricanje od svoje volje, u neprestano raspinjanje sebe i svoga egoizma, svoga samoljublja na krst Hristov. Ali isto tako
nije ostajao samo u sebi, nije vodio samo isihastički, molitveni život, nego je bio i veliki podvižnik na polju ljubavi u odnosu na bližnje. I još u ona vremena organizovao je s jedne strane manastire, monaške zajednice, utvrđujući ih u liturgijskom, molitvenom životu, a s druge strane mesta koja su bila otvorena i čovekoljubiva za mnoge siromašne, za mnoge napuštene, za mnoge ostavljene i zaboravljene od svih. Organizovao je bolnice i sirotišta i to jeste crkva. Ona nije samo aktivistička, ne svodi se samo na filantropsko delovanje, ali ona jeste i to zato što je liturgijska i čovekoljublje crkve proishodi iz njene evharistijske, liturgijske prirode, iz tajne prisustva Božijeg u svetoj liturgiji i našeg postajanja sutelesnika i sukrvnika njegovih u svetoj liturgiji. Poznato je da je sveti Vasilije bio u isto vreme i veoma strog i veoma širok, da je imao razumevanje za slabosti ljudske. Kada su u njegovo vreme pojavili se duhoborci, oni koji su imali pogrešno učenje o Duhu Svetome, i kada su neki od njih pokazali da razumeju i shvataju da su na pogrešnom putu, sveti Vasilije bio zagovornik da se svi prime u naručje Božije, ali ne samo oni koji su se potpuno odrekli svoga pogrešnog učenja, nego da budu primljeni u naručju crkve i oni koji su bili na tom putu. I bilo je mnogo onih koji su se među svetim ocima protivili tom i takvom stavu svetoga Vasilija. Čak i među onima koji su bili jednako duboki i veliki teolozi kakav je bio on, poznato je da se nije u svemu slagao sveti Grigorije Bogoslov sa svetim Vasilijem Velikim. Ali sveti Grigorije Bogoslov je bio onaj koji je govorio na sahrani svetoga Vasilija i pored ostalog izrekao: sada razumem i vidim da je u svemu sveti Vasilije bio u pravu, jer je za njega interes crkve, ali ne sagledavanje crkve iz jednog trenutka i ne samo u protoku vremena, nego iz perspektive večnosti, bio važniji od svega. Interes crkve u smislu briga o spasenju ljudi i briga o tome da se sprovodi i realizuje reč Evanđelja, reč Hristova. I nama se može učiniti da u nekom trenutku, onda kada crkva dejstvuje, nešto nema značaja ili je antilogično, nema smisla. Međutim, tamo gde je u temelju ljubav proverena zapovešću Hristovom, rečju Evanđelja, gde je učinjeno ono što je do nas, zasigurno se otvara prostor blagodati Božijoj, da ona na duge staze isceli svaku ranu i harmonizuje telo crkve Hristove. I zato u svemu sveti Vasilije Veliki, čiji pomen danas slavimo, može nam biti onaj kome se obraćamo za savet, za molitvu, za podršku,
ali i primer za ugled. Primer koji pokazuje da se crkva ne može poistovetiti sa nijednom idejom od ovoga sveta i da ne postoji nijedan interes od ovoga sveta, kako god ga mi zvali, u kojem se crkva može iscrpsti i za koji crkva može biti upotrebljena. Zato, baš kako govori Gospod u besedi na gori, i baš kako je živeo Sveti Vasilije Veliki, gledajući u lice Hristovo, u njegovu reč, jer je on došao zbog nas. Došao je ne zbog jednog čoveka ili zbog jednog naroda, nego je došao zbog svih ljudi, zbog svakog čoveka. A onaj koji je u njegovim nedrima, koji je deo njegovoga tela, dužan je da to ne samo bolje zna od drugih, nego da tim živi. I to znači raspeće. Da ti logika govori jedno, a da ti Hristos govori drugo i pozivate na drugo. Raspeti se znači poistovetiti svoju logiku, preobraziti je, prikovati je za krst Hristov i učiniti je da iz nje govori Hristos. Baš kako kaže sveti apostol Pavle, ne živim više ja, nego Hristos u meni. Isto tako obeležavamo i novu godinu, neka bi Gospod dao da nam svaka želja i svaka misao bude misao pokrenuta evanđeljem i misao koja se kako započinje Hristom, završava Hristom, a da nam svako delo isto bude tako i svaka reč bude takva. Onda ćemo ono što smo slavili na Božić biti sadržaj našeg života. Mir koji je kriterijum i misli i reči i dela. Ako možeš da spavaš mirno, ako osjećaš mir, onda znaj da Gospod govori tebi i u tebi. Ako imaš nedomice i nemira i uzburkanosti u svojoj duši, priteci svemu onome što je Hristovo, što je njegova crkva. Najpre, potrebi da se preobražavaš ispovedanju i pokajanju, a onda, naravno, i svetoj tajni pričešća i svemu onome što jeste život crkve. Neka su srećni i blagosloveni svi praznici, trojedini praznik koga danas slavimo, i neka Gospod bude sa nama molitvama svetoga Vasilija Velikog, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.